Na zatvorsku kaznu osuđena su dvojica pripadnika Beogradskog dela Jocićeve organizovane kriminalne grupe Željko Milovanović i Milenko Kuzmanović na osnovu optužbi da su iz koristoljublja ubili vlasnika Hrvatskog lista Nacional Ivu Pukanića i njegovog saradnika Nikolu Franića 23. oktobra 2003. godine u Zagrebu. Kako je navedeno u presudi, Milovanović je osuđen na jedinstvenu kaznu od 40 godina zatvora za više krivičnih dela, dok je Kuzmanović kažnjen na jedinstvenu kaznu od 5 godina zatvora. Milovanović je kažnjen i sa skoro 800.000 dinara na ime sudskih troškova, dok je Kuzmanović oslobođen plaćanja. Sreten Jocić, Amsterdam, je od početka procesa negirao krivicu i bilo kakvu vezu sa Pukanićevim ubistvom, a u završnoj reči tražio je od suda da ga oslobodi optužbi. Krajem januara tužilaštvo za organizovani kriminal predložio je sudu da Jocića osudi na 40 godina zatvora, a istu kaznu je tražilo i za Milovanovića kao direktnog izvršioca ubistva. Za Kuzmanovića, koji je prema stavu tužilaštva bio zadužen za logističku podršku Jocićevoj bandi, tužilaštvo je tražilo kaznu ne manju od 15 godina zatvora.